po poslovniku, konstatujem generalnog sekretara. Narodna skupština Republike Srpske je tu svoju obavezu završila, izvršila izbor 5 Srba koji idu u Dom naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, međutim 5 Bošnjaka i 5 Hrvata koji dolaze iz federacije nisu još izabrani, a nisu izabrani zato što nije konstituisan Dom naroda parlamenta federacije, čiji klubovi hrvatski i bošnjački imaju odlučujuću ulogu u tom postupku. Ovom pitanju, da je ono jednostavno, vjerovatno bi se i ta odluka vrlo jednostavno donijela, međutim, kao odgovorni zvaničnici, članovi Centralne izborne komisije, ovaj problem sagledavaju sa više aspekata. Žao mi je što nemamo službeno saopštenje ili obraćanje predsjednika, ali evo, procijenite sami zašto je to tako.